Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo nas, braćo i sestre, draga deco, na vrhu domostroja. To kaže u pesmi Sveti Vladika Nikolaj, u vrhu domostroja. Bog gradi svu tvorevinu, svet, vidljivi, nevidljivi, duhovni, materijalni i čoveka kao krunu svega. I to je domostroj, to je gradnja doma. Ekonomija na grčkom. Evropa to čita ekonomija, ali ekonomiju pretvorila samo u golu horizontalu i zato nigdje to ne vodi. A Božja ekonomija je domostroj, gradnja doma koji je u stvari carstvo nebesko. I događaj ti proslavljaju se u našoj crkvi u toku godišnjega kruga i tako u beska ide. Danas je završetak jednog velikog kruga događaja. Od rođenja Hristovoga do obrezanja, do krštenja, do preobraženja, pa stradanja, pa pogrebenja, pa vaskrsenja, pa vaznesenja na nebo, pa posle 40. dan posle vaskrsenja, pa onda slanje Duha Svetoga. To smo sve proslavili, 50. dan, i sljedeća nedelja, to je ova nedelja svih svetih. Ona se slavi kao plod celokupnog Božjeg delanja, gradnje doma ili domostroja, Božjeg plana i Božjeg delanja. I zato su svetitelji svi danas proslavljani, to je nedelja svih svetih. Mnogi nama znani, mnogi neznani, ali Bogu svi poznati. Oni su plod na drvetu života, kako divno govori u svome divnom bohrinskom prorogu Sveti Vladika Nikolaj. I oni su žito u žitnici nebeskoga carstva. Sve što je Bog radio, radio je radi svih svetih, radi ovoga sabora koji danas proslavlja. I to je delo Božje i kad nas neko pita, uzmite joj tu igračku i nemojte djecu da donose igračke i razmazujete, nemojte da donosim igračku u crkvu. To mame neće, uzmi to. Uzmi kad ja govorim, mame hoće da djecu razmišljaju, ne jedu igračke u crkvu. Morate učiti djecu ozbiljnosti od početka. Isto cucle ne idu u crkvu. I šta ja znam još sve drugo, torbe i sve drugo. Razmazili smo se i razmazujemo djecu i slušamo šta nam govore sa zapada, a vidimo kakvi su im rezultati. A kakvi su rezultati Božji? Šta je Bog uradio? Pitaju ljudi, oni koji ne veruju ili oni koji slabo veruju ili malo veruju. Delo Božje je svetitelji. Delo Božje je savršeni i potpuni ljudi. Delo Božje je sabor svih sveti danas proslavlja. Ostavi to. A je zbog nje. Zbog ove male, dobro, onda treba, dajte. Daj njoj što je djeto. U tom stanju. To je Bog učinio. Na zemlji su prolazni rezultati. Imamo, nažalost, pranje mozga i od naših političara, treba da budi političar, da nam sve vreme govore kako je ulazak u Europu rešenje svih problema. A mi vidimo da u toj Europi se već odavno postojeće zemlje u zajednici raspadaju, propadaju, da ih ne nabrajem ja. Znate i sami, čak takve zemlje kao što je Island, kao što je Grčka, Portugalija i ko zna još koja, to su one zvečke prazne koje detetu daje kad dete plače. Umjesto da ga uzmu na ruke, daju mu neku šarenu lažu. Molim vas, majke, najveći posao koji možete da radite, to je da gajite djecu. Nema većega posla u ovom svijetu. Došli su bezbožnici, došli su zapadni otuđenici i hoće da nam uzmu djecu. I nažalost već uzimaju u Švedskoj i ne znam gdje. Šire vesti po Srbiji, oni koji Boga nemaju, a ne znam da li imaju djece, kako je navodno u Srbiji verbalni teror na djecom, a to znači grdnja. Ne može dete da raste ako nema opomena, ako nema vaspitanja, ako neka breka Boga mi treba i podvignuti detetu. Bog nas kara, kaže apostol Pavle, i svakoga sina kara koga prima, jer je dete mlada šibljika, mlada biljka i treba da ima pritku, treba da ima, kao što Adam, neiskusan, nezreo, mlad, u raju, da mu
Bog dao samo jednu, jedno upustvo. Nemoj dete tamo da idem da jedeš. Nešto se Bog bojao, kao što je đavo lukao, sugerisao Adamu. Ne boji se Bog da ti ne poznaneš rava njemu. Čifta, cicija, mala dušica. Đavo sugeriše Evi naivnoj, a Eva Adamu neiskusnome. Ako je Bog takav, ja sam se kao mlad, bogoslov i posle student borio u sebi za svoju veru Boga živoga, a bila su teška vremena, bez božstva, kad su nasilno teli da nam uzmu Boga. Ali i kao mlad čovjek otvoren za sve, interesuo sam se. Dok nisam shvatio da je čao jedan mangup i prevarant, lažov, poput mnogi koji ga sleduju, da obećavaju kule i gradove, a u stvari lažu, to tada nisam mogao da ga tako lako odbacim. Njegovi razlozi su izgledali logični, njegovi predlozi, obećanja izgledali su da obećavaju. A posredi je u stvari lažan, zavidljivac, klevetnik, kako kaže grčka reč. Dijavolo znači klevetnik. Tako je Adamu preko Eve, a i njemu samome, nakleveto na Boga. I šta je dobio Adam? Uzbro je tu voćku. Šta je dobio? Vrlo brzo se počeo da krije od Boga i na kraju izgubio raj, postao nag, obnažen od one svetlosne haljine blagodati Duha Svetoga, u kojoj je i sa kojom je razgovarao s Bogom. Šetali su po vrtu. To radi grijeh, to radi otuđenje od Boga. Bog hoće da budemo njegova deca, ne zato što njemu treba. Imao je sve od večnosti, ali je iz ljubavi krenuo u stvaranje sveta i kako kaže sveti vladika Nikolaj u predivnoj svojoj knjizi i u vrhu te knjige Stoslov ljubavi, epopeju nad epopejama je preduzeo Sin Boži za stvaranje sveta i za odgovornost za svet, zato je posle došao i postao čovjek. I prati čovjeka na svim njegovim putevima. Nema za Boga izgubljenoga, nema za Boga poznika, kaže narod. Nikad ne reci, nikad kad je pitanje naš odnos Bogu. Ali, Bog nije tiranin, Bog nije nametljivac. Bog kaže, Hristos u otkrivenju, evo stojim kraj vrata i kucam, ko mi otvori, ući ću sa njim i večera ću sa njim. Nije Bog kao što su hteli, da Bog bude sa vojskom, tiranim, sa legijama. Kad su ga hvatali u Gecimani, Petar teo da ga brani, bio vatre temperamenta. I pojurio da seče uvo, jednom služi da ga zastraši, a Hristos isceli to uvo pa kaže, vrati nož u nožnicu, misliš da ja ne bi mogao dovesti legije anđela, legione. Nije moje carstvo do ovoga sveta, moje carstvo, radost, mir, ljubav, sloboda u Duhu Svetom. To su doživjeli svetitelji počeo od apostola, to su doživjeli i pre apostola, Božji ljudi, i do danas to doživljavaju. Da znate koliko i danas ima divnih događaja sa ljudima koji se obraćaju u Bogu. Nedavno se obratio u Iranu jedan mlad musliman kome otac Hođa ima, pa i on se spremao i trudio se, ali vidio da je to sve prazno. I pozvao ga Hristos i obratio se Hristos. Ima takvih mnogih divnih primjera i pravoslavlje koje nije nasilničko, koje nije propagandističko, koje nije nametljivo, pritom nije ni bogato, a može da osvaja. Pošto osvajaju zemlje mnoge koje nam daju darove, a to su trostruko naplate. Ja se sjećam u mojoj Hercegovini takozvani USAID, pomoć američka, trostruko su to naplaćivali posao. Pa su dirigovali svoje uslove, odbio sam i hvala Bogu obnavljaju se i crkvi i ljudi. Nisu uvek darovi dobronamerni. Božji darovi su nesebični, jer Bog želi da u njima učestvujemo kao deca njegova. To su shvatili svetitelji i te svetitelje proslavljamo. Nisu oni porekli zemaljski život. Staranje, i to je Božji dar, zemaljski život, zemaljska dobra, deca, porodica, imanje, kuća, školovanje, sve ono što je Bog dao. Ali, kako je rekao Gospod, ištite najpre carstvo Božije, a ostalo će vam se pridodati. Ali kad se drugostepeno postavi za prvo, onda kvari red. Govorio je jedan, da ne pominjem ime,
naš političar, ne tako davno, ja sam za zemaljsko Srbima opisu, otkačeni su takozvani nebeski narod, isprdaju se sa srpskim narodom, neka ih, i đavo se sprdao, i ništa nije postigao. Mi ne poričamo i zemaljsku Srbiju, i zemaljsku otadžbinu, i zemaljski život, sve to davno nije. Ništa nije od Boga stvoreno prokleto, ali ima nekog reda, ima nekoga spasonosnog poretka, kao dete kad raste. Ne možete detetu odmah davati, kao što su neki govorili, treba ga natrpati vitaminima, treba. To je kao kada im otvorili utrobu pa mu strpali sve to i dete bi se jako deformisalo. Nego treba postepeno rašenje. Zašto? Da bi urastalo u tajnu života, u tajnu znanja, u tajnu molitve, u tajnu vere, u tajnu ljubavi. Danas imamo tu pojavu, vi to pratite sigurno više od mene, da pogledaju se i odmah se zaljube i kažu, proradio adrenalin, kao da su kučići. Sramota tako da karakterišu čoveka. Ne odlučuje adrenalin, ne odlučuje volja čoveka. Sloboda čoveka. Naravno, postoje žlezde sa ručenjem, ali onome komanduju žlezde, to mi ne treba ni mozak, ni srce, ni duša, ni razum, ni savest. Tvorili su čoveka u najobičniji, otuđeni, bezlični, neku živulju, kako je moja majka govorila. Čovek je biće koje sve celo treba da učestvuje, i dušom, i telom, i svešću, i srcem. Ljubite Gospoda svim srcem, svom dušom, svom mišlju, svom voljom svojom. Čovek je tako celovito biće, mnogo složeno biće, kompleksno biće, ali zato što je saborno. Gledam jutros, polazim tu iz Štamparije u Konjačkoj banji, ima nekog kučića. I sad jedan mali, da se pokaže, vada straha, juri me i laje. Da se okrenem i kaže, što, zašto? On već zastane. Životinje su čovekolike, nije čovek životinjolike. Kažu ljudi kao otac Justin Sveti, kad pogledate u lice svake životinje, majmuna i vola i psa i ribe, foke, nazirete crte ljudskog lica, jer je Bog sve stvorio da kroz čoveka se pričesti večnim životom. Zato sve stremi životu, čoveku, stremi životu i stremi čoveku. U čoveku vide svoga cara, svoga od Boga postavljenog gospodara. Ali čovek treba da se prema svemu odnosi. Danas imamo poslovno vraćenje, da brinu gradovi, da brinu vlade o kučićima, a ne brinu o deci. Jer je to luda Evropa nametnula da se bavimo ne znam čime sve. Koliko gladnih ima u Srbiji, koliko dece zaboravljene napuštene, da ne govorim o Kosovu. A oni se bave azilom za životinje. A životinje ko život ujedaju na ulici, čuli ste i sami šta bila. Ne zato što ne treba na njih paziti, nego što se izgubile ravnoteža. I da ne dužim dalje o tome, svetitelji su imali tu bogodanu ravnotežu. Bogočovečansku ravnotežu. Zato su oni plod na drvetu života. Oni su pucevlje na grozdu koji je Hristos, zato se pričešćuje u njime. Oni su zrnevlje na vlatu života, zato se pričešćuje u Hristu kao hleb. Oni su masline pelceri na velikoj maslini Hristu. Oni su ovce u stavu Hristove koje on pastir. Oni su kamenje živo koje se zida kao ovaj divni hram na temelju koji je Hristos. Oni su udovi, organi, čula na organizmu velikom koje je telo crkve, a Hristos glava. Mnoge su slike i prilike crkve. Teško je tu tajnu skazati jednim. Sve to govori o crkvi kao velikoj tajni, bolje reći velikoj zajednici, velikom saboru. Bog nas hoće na saboru. To su svetitelji shvatili, zato te svetitelji danas proslavljaju. I ka njima mi stremimo. Neka bi nas oni udostojili svaki na svoj način, da i nas pridruži tome velikom saboru, kako kaže u poslanici Jevrejima. Pristupiste velikom saboru, prvorodnih zapisanih na nebeskom Jerusalimu, crkvi prvorodnih, i Hristu, Isusu, rodonačelniku i arhijereju našem, koji nas privodi Otcu, blagodaću Duha Svetoga. To je naša crkva i zato praznici, događaji od
nedelje do nedelje, od perioda do perioda, od praznika do praznika, mi smo kao u nekoj velikoj lađi na putu ka Carstvu nebeskom. Usput blagosiljamo sve o životu i radimo, sejemo, gajimo decu, učimo se, napredujemo. Sve to bogatstvo ovoga života, ali ne treba da se izgubi red. Ljubi Gospoda Boga svim srcem svojim i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. U tome je, braćo, sadržano sve. To je krst, vertikala, ljubav prema Bogu. Ako bi bila samo ona bez ove horizontala, bez vodoravno, da bi jedan kolac, nije dovoljno samo stremiti Bogu. To govore pojedini ziloti koji ja zovem zuloti. To drže se Boga, a cepaju crkvu, a preziru ljude oko sebe. Nadmeni su i misle da sve znaju, a ništa u stvari ne znaju. Isto je tako pogrešno ako se ona druga reč Božija, ljubi bližnjega svoga, svede bez ove vertikale, bez uspravnoga. Onda je to jedna obična prečaka motka, to je čista horizontala i to je svet. To je takozvana ekonomija sveta koja je postala Bog. U Bibliji se to zove mamon. Samo da grabiš da imaš, a to je u stvari samo da trošiš. I ličiš na čoveka koji upao u žitko blato pa se hvata, misli da ima pune ruke, ono mu prolazi i ostaje samo prljave ruke, a on gladan i žedan. To je ta prevara i obmana civilizacije koja neće nego. Evropa, nažalost, je davno izmišljala Boga, da ne govori Hrista, jer Bog je jedno opšte poštovanje postoji u svijetu, ali Bog koji se javio, postao čovek, poživio sam, koji zna šta je čovek i koji zna kud vodi čovek, koji je jedini istinski, provereni Bog čoveka i sveta, to je Hristos. Neće to Evropa. Zato neće napredovati. Nisam prokuren i ne želim da proričem. Ali ti ciklusi rašćenja jedne civilizacije i propadanja su vidljivi. Nisam prolog da proričem, došao je kraj sveta kao što ima tih apokaliptičara, paničara. Čujem da ima ovdje tih adventista koji su koliko puta slagali svijet da nam dolazi Hristo. Dolazi Hristo, doće Hristo. A kada? To je u njegove vlasti i u volji Otca. Ali mi treba da smo spremni, da očekujemo Gospoda, da se pridružimo saboru njegovi sveti. To je crkva. Crkva nije ja, radnika Patrika, niti samo grupa naroda, niti socijalni pojam, niti samo ovo ili ono, nego velike sabor Boga, usred Bogova, kaže samo Otac. E to mi danas slavimo i zato neka nam svi sveti budu na pomoći, naravno, deci naša. Još jednom ponavljam, obratite pažnju na decu. Deci treba pre svega pažnja. Opet je zabluda, daj mu da ima sve, a nema pažnje i ljubavi. A kad mu pokažeš pažnju i ljubav, sve ostalo može se lako nadoknaditi. Da ne dužim dalje, neka svi sveti budu. Tome saboru da pripadamo, da oni nas privode tom nebeskom saboru. I mi smo u crkvi, saboru svetoga velikog knjeza Lazara. I pravoslavni nazivaju crkvu saboru, braća Rusije nazivaju saboru, saborna crkva, u stvari svaka crkva je saborna. Gospode, molitvama svih sveti tvojih, proroka od Adama do Avrama i do Mojsija i do Jovana Krstitelja i apostola, od prvih 12-orice do 70-orice do današnjih apostola, kakav je bio i jeste sveti vladike Nikola i kakav je i vaš novi vladika, da vam ga čestitam danas, divni otac David Metohijac, rođen Đurakovcu, a Pećanac, divno dete koje je prošlo život raslo s patrijarha Pavla, evo, hvala Bogu, dolazi. To je dar našeg patrijarha, sam njega mu predložio na opšte iznenađenje i svi su jednoglasno i opšte moglo se tražiti glasanje, mogu se tražiti tri kandidata pa da biram. Ne, jednoglasno, hvala Bogu, ja sam njega sinoć zvao, ima ispite, pa ne može da dođe, ali nije lepo da dolazi vladika koji će uskoro biti drugu kolim da dolazi pre toga. U Grčkoj čak on ne služi, u Grčkoj, ali kod nas služi, ali nije lepo da dođe ovde i zato primio sam njegov blagoslov, naravno, i Jovana, vašeg administratora, da budete Bogu zahvali, ali da budete sa njim tu, da sarađujete. Glavna osobina, jedna od glavnih osobina episkopa, da bude na raspolaganju svima, koliko možete. Treba i njemu čovjeku odnos, treba i njemu priprema, treba i njemu, ali on je otac dece, makar bio mlađi od nas. On je otac preko nebeskog Oca, da mu pomognete, da zarađujete svi i sveštenici i s
svakoj crkvi vernici i monasi, i monahinje i deca. Ja ću posle kad se završi služba reći, nešto mi je ovaj vladika poručio da kažem deca, da ću posle službe. A sad, da vam kažem, sećam praznik svih svetih, Gospode, pridruži nas saboru i sada i u večnosti. Amin. Amin.